Turska istaknuto je tokom sastanka, što je novinarima potom prenio premijer Tuzlanskog kantona Begu Gutić, želi što prije započeti sa realizacijom ovoga projekta. On je istakao i da bi se gradnjom ove ceste preko Tuzle, grad i cijeli Tuzlanski kanton povezali sa Evropskom unijom, ali i Sarajevom. Predstavnicima turske delegacije predočili su i neki od razloga zbog kojih bi pomenuta trasa trebala ići ovim područjem. Tuzla u ovom trenutku ima negdje na dnevnoj bazi oko 20.000 ulaza, u Tuzlu 20.000 vozila, oko 12.000 izlaza prema Brčkom. Također smo kao prednost zbog čega bi trasa budućeg autoputa trebala da ide preko Tuzne iznijeli dva podatka, to je da se ova trasa savršeno uklapa u postojeću dionicu budućeg koridora 5C. Znamo za ovaj Y krak koji treba da se odvoji od Žepča prema Tuzli. Za tu dionicu već je urađena i studija izvodljivosti, imamo urađeno i idejno rešenje, elaborat o eksproprijaciji, a isto tako vlada kantona, ranije vlade kantona su uradile svoju studiju izvodljivosti za dionicu od Tuzle prema Brčkom, zatim urađena je idejno rješenje i urađen je također elaborat o eksproprijaciji. Tokom sastanka sa turskom delegacijom bilo je riječi o polaznoj tački za izgradnju autoputa, te je predloženo da to bude petlja Šički Brod. Prema riječima Mirsada Gluhića, ministra trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, razloga zbog kojih bi autocesta Sarajevo-Beograd trebala ići preko Tuzle je mnogo. Tuzlanski kanton ima aerodrom, naravno ta cesta će povezivati Brčko, znači luku Brčko, i to će zasigurno povećati znači broj frekventnosti automobila. Isto tako sam naglasio da je turizam u ekspanziji, da će nam to dobro doći, i najvažnija stvar koju sam kazao jeste da će to uveliko znači osigurati bezbjednost učesnika u saobraćaju, a svjedoci smo u 2017. godini tragičnih slučajeva baš koji su se dogodili na toj cesti Tuzla Oraši, odnosno Tuzla Brčko. To su tri argumenta ovako koja su i otprilike i zainteresirali. Riječ je bilo i o ekspropriaciji zemljišta na kome bi autocesta bila građena. Premijer Tuzlanskog kantona s tim u vezi je kazao. Kada govorimo o troškovima ekspropriacije, da ova dionica od Tuzle do Brčkog, za koju je vlada kantona u ranijem periodu radila i idejno rješenje i studiju izvodljivosti i elaborata ekspropriacije, da je to dionica koja je u ovom trenutku najjeftinija, obzirom da 80% te buduće trase treba da prođe kroz državno zemljište, čime će se pojeftiniti ekspropriacija. A isto tako je važno napomenuti da prema nekim procjenama ova dionica od Tuzle do Brčkog aproksimativno košta negdje oko 460 miliona eura, dok je, evo, neka gruba procjena da dionica od Žepča do Tuzle će biti najskuplja dionica, obzirom da je tehnički najzahtjevnija, imamo veliki broj infrastrukturnih objekata koji su na toj dionici, i ona bi negdje trebalo da prema nekim procjenama oko 760 miliona eura košta. O rokovima nije bilo riječi, međutim premijer Tuzlanskog kantona je kazao da prve konkretne rezultate pregovora očekuje krajem ove godine, pri čemu je mislio na određivanje trase puta, modela finansiranja i eventualni početak radova. Predstavnici turske delegacije nisu davali izjave novinarima.